Psalam 109. Bože, slavo moja, nemoj mučati, jer se usta bezbožnička i usta lukava na me otvoriše. Govore sa mnom jezikom lažljivim, riječima zlobnim sa svih strana gone me i oružaju se na me nizašto. Za ljubav moju ustaju na mene, a ja se molim. Vraćaju mi zlo za dobro i mržnju za ljubav moju. Postavi nad njim starješine bezbožnika i protivnik neka mu stane s desne strane. Kad se stane suditi, neka izađe kriv i molitva njegova nek bude grijeh. Neka budu dani njegovi kratki i vlast njegovu neka dobije drugi. Djeca njegova nek budu sirote i žena njegova udovica. Djeca njegova nek se potucaju i prose i neka traže hljeba izvan svojih pustolina. Neka mu uzme dužnik sve što ima i neka razgrabe tuđini muku njegovu. Neka se ne nađe niko ko bi ga ljubio, niko bi se smilovao na sirote njegove. Natraži je njegovo nek se zatre u drugom koljenu, nek pogine ime njihovo. Bezakonje starih njegovih nek se spomene u Gospoda i grijeh matere njegove nek se ne izbriše. Neka budu svakda pred Gospodom i on neka istrijebi spomen njihov na zemlji. Zato što se nije sjećao činiti milost, nego je gonio čovjeka ništega i ubogoga i tužnome u srcu tražio smrt. Ljubio je kletvu, neka ga istigne. Nije mario za blagoslov, neka i otide od njega. Nek se obuče u kletvu kao u haljinu i ona nek uđe u njega kao voda i kao ulje u kosti njegove. Neka mu ona bude kao haljina u koju se oblači i kao pojas kojim se svakda paše. Taka plata nek bude od Gospoda onima koji me nenavide i koji govore zlo za dušu moju. A meni, Gospode, Gospode, učini što priliči imenu Tvojemu. Ti si dobar, milušću svojom izbavi me. Ja sam nevoljan i ništ, i srce je moje ranjeno u meni. Nestaje me kao sjena, kad se odmiče. Tjeraju me kao skakavce. Koljena moja iznemogoše od posta i tijelo moje omrša. Postadoh podsmijeh njima, videći me mašu glavom svojom. Pomozi mi, Gospode Bože moj, spasi me po milosti svojoj. Neka poznadu da je ovo ruka tvoja i ti, Gospode, da si ovo učinio. Oni kunu, a ti blagoslovi. Ustaju, ali nek se postide i sluga se tvoj obraduje. Nek se protivnici moji obuku u sramotu i kao haljinom nek se pokriju stidom svojim. Hvaliću Gospoda veoma ustima svojim i usred mnogih slaviću ga, jer stoji s desne strane ubogome da bi ga spasio od onih koji osuđuju dušu njegovu.